U cilju sveobuhvatnog projekta uređenja gradskih zelenih površina i poboljšanja kvaliteta životne sredine pristupljeno je izradi projekta Posadi drvo, uljepšaj grad, čiji je osnovni smisao i cilj sadnja drveća na svim lokacijama u gradu na kojim postoji mogućnost formiranja drvoreda. S tim u vezi biće urađen elaborat lokacija na kojima je to moguće uraditi, a prva u nizu akcija je sadnja drvoreda niz rijeku Vidrenja koja će biti realizovana 12. marta ove godine. U cilju unapređenja zaštite životne sredine i uljepšavanja našeg grada, lokalna samouprava je predvidela niz projekata koji se tiču te oblasti. Jedan u nizu projekata koje ćemo realizovati je i najavljena sadnja drvoreda jasene i brijesta na potesu niz Vidrenjak. Tog dana će se oko 1000 sadnica jasene i brijesta zasaditi i zbog toga koristim u priliku da pozovem sve građane Tutina, ustanove i preduzeća, volontere da uzmu učešće u toj akciji. Znači, akcija će se realizovati 12. marta, utorak, sa početkom u 11 časova. Pored toga, hteo bih da naznačim da i po završenoj sadnji treba da se potrudimo da i očuvamo te sadnice, znači da svaki građanin preuzme na sebe odgovornost što se tiče očuvanja tog drveća. Svaka sadnica će biti obeležena rednim brojem, a i oni koji budu učestvovali u sadnji bit će evidentirani, znači da je to još jedan dodatni motiv da svi mi uzmemo što masovnijem broju učešće u pomenutoj akciji. Operativni plan realizacije projekta Posadi drvo, uljepšaj grad, sadnja drvoreda niz rijeku Vidrenjak napravljen je u Odjeljenju za urbanizam i inspekcijske poslove.